Evropa je ušla u fazu priprema za rat sa Rusijom jer je sve više uvučena u oružani sukob u Ukrajini, rekao je za Radio Košut mađarski premijer Viktor Orban. Kako je precizirao, on svake nedelje vidi sve više znakova da se Evropska unija i NATO spremaju za vojnu akciju. Premijer je istakao da se odlazak u rat ne dešava u jednom koraku. Postoje tri faze – diskusija, priprema i uništavanje. Sada završavamo diskusiju i nalazimo se u fazi priprema. Udaljeni smo nekoliko centimetara od uništenja, rekao je on. Orban je ranije govoreći o nuklearnom oružju izjavio da evropski političari imaju tendenciju da razmišljaju o nuklearnoj bombi uglavnom kao o taktičkom oruđu odvraćanja, a ne o nečemu što zapravo treba da se koristi. On je međutim dodao da je problem u tome što niko u Drugom svjetskom ratu nije pomislio da će Amerikanci upotrebiti nuklearne bombe. Orban je rekao da smatra da je razgovor o nuklearnom oružju loš predznak. Od izraza misija NATO u Ukrajini diže vam se kosa na glavi, rekao je mađarski premijer. Mađarski premijer je također rekao da u Briselu uzalud razbijaju glavu oko vraćanja obaveznog vojnog roka u Evropskoj uniji, jer Budimpešta neće dozvoliti da se njeni građani šalju da učestvuju u tuđem ratu. On je naglasio da se Budimpešta protivi tome da se odluka o služenju vojnog roka mađarskih građana donosi u Nemačkoj ili Briselu. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.